mi već imamo iza nas neki period koji može da nas služi za relevantno upoređivanje efekata. To je period od jula meseca 2021. kada se krenulo sa zamenom rasvete i kada su već efekti u smislu smanjenja potrošnje energije bili već evidentni, a u punom obimu samo javno privatno partnerstvo, ta faza ispunjenja te ugovorne obaveze je krenula juna 2022. godine. Znači, tek od juna 2022. godine grad je u skladu sa javnim ugovorom preuzeo obavezu da privatnom partneru plaća naknadu u skladu sa ostvarenim uštedama. A taj period od jula 2021. do juna 2022. Rasveta koja je sukcesivno menjana je generisala uštedu u električnoj energiji, samim tim i uštede u novcu, i sva ta ušteda je išla nama, zato što još nije došao taj period početka i tog perioda garantovanja kada smo počeli da plaćamo tu naknadu privatnom partneru. Ono što je u osnovi razlika, do tog trenutka mi smo u javnom sistemu javnog osvetljenja imali troškove električne energije i troškove održavanja. Nakon toga imamo troškove energije i troškove privatnom partneru. Kada saberemo ukupne troškove pre toga i ukupne troškove nakon toga i kada izvršimo tu komparaciju sa aspekta koliko nas košta ceo sistem sa tim različitim strukturama, evidentno je da ima ušteda. Konkretno u 2021. godini, radi komparacije, mi smo radili model da nismo i zamenili tu rasvetu, da je struktura rasveta bila iz 2020. godine, ali da su one cene koje su bile 2021. i 2022. I kada napravimo tu simulaciju, primjera radi, naprimjer za 2022. za komplet rasvetu, znači i onom delu gde je i privatni partner i onaj mali deo koji je ostao u ingerenciji komunalca, mi smo, znači, platili negde oko 57,5 miliona. Znači, tu smo platili svu električnu energiju, naknadu privatnom partneru i deo koji plaćamo komunalcu za održavanje. Simulacija koja je urađena sa tim sistemom, sa tom strukturom svetiljki iz 2020, sa cenama iz 2022. godine, nam govori da nismo ušli u privatno partnerstvo, mi bi platili negde oko 82 miliona. Znači, to je skoro 14 miliona manje, a smo platili time što smo ušli u javno-privatno partnerstvo, opet napominjen uz različitu strukturu plaćanja. Pre toga smo plaćali električnu energiju i održavanje, komplet sistema, sada plaćamo električnu energiju i naknadu privatno partnera. Tako da, na osnovi par podataka, svi pokazatelji govore da sistem javne rasvete i taj projekat je dao tu svoju osnovnu, ispunio tu svoju osnovnu ulogu, znači da se drastično smanji potrošnja energije, a uz ovo nepovoljnu okolnost da cena električne energije zadnjih par godina drastično raste, svi ti finansijski efekti koje proizvodi ovo javno-privatno partnerstvo su veći.